tunel Crnaja, pardon, je dugačak 550 metara, on se radi. Evo, čekao sam jednu minutu, ne više. I dobio sam zeleno svjetlo za prolaz. Dobrodošli u novu epizodu. Kao i obično, nedeljom, danas smo na putu, idemo prema jugu i kad već prolazimo ovim dijelom između Sarajeva i Konjica, evo odlučio sam da vam snimim najaktuelniju situaciju vezanu za rekonstrukciju tunela Crnaja. Počinje ljetna sezona pomalo, povećane su već gužve prema moru, a tunel je još u fazi rekonstrukcije. Navodno je krajem juna predviđeno završetak svih radova, a do tada se saobraća jednom saobraćajnom trakom. No evo, danas je kraj maja i da vidimo zadnji dani maja i da vidimo kako danas, mjesec dana prije nekakvog obavezujućeg roka, kako izgledaju radovi na rekonstrukciji tunela Crnaja i možemo se nadati da će se već krajem juna normalizovati saobraćaj na tom mjestu, što će sigurno predstavljati rasterećenje vezano za ljetnu sezonu. Evo, još par kilometara imamo do tunela i dok ne stignemo tamo, želio bih da vas napomenem da vašu podršku našem radu možete dati kroz pretplatu na naš kanal. Pretplata, subscribe je besplatna, vas ništa ne košta, a mom timu i meni zaista mnogo znači i pomaže nam u daljem radu. Blizu smo tunela i evo, idemo da vidimo kakva je situacija danas sa u kojoj je fazi rekonstrukcija tunela Crnaja. Rekonstrukcija tunela inače traje već duže od godinu dana i bilo je i vrijeme kad je bilo u noćnim satima totalna blokada saobraćaja, a po danu saobraćanje je vršeno jednom saobraćajnom trakom. Navodno su radovi dosta pri kraju i evo imamo šansu da vidimo da li je zaista to tako i da li zaista ima šansi da se brzo normalizuje saobraćaj na ovom dijelu puta. Naravno, ovo predstavlja, bar u ljetnoj sezoni, zaista usko grlo, jer dosta veliki broj ljudi putuje ovim pravcem prema moru. Stigli smo u Ostrožac. Iza naseljenog mjesta Ostrožac se nalazi tunel Crnaja. Evo, prilazimo polako tunelu. Vidimo znakove upozorenja i znakove da se
saobraća jednom saobraćajnom trakom uz semafor. Evo, sad ćemo da vidimo koliko nam je vremena tu potrebno. I evo ga, u 8.01 smo dobili zeleno svjetlo, što znači da je čekanje bilo nekih 6 minuta. To i nije toliko loše, mada mislim da je generalno do 15 minuta čekanje. E, da vidimo kako izgledaju radovi, ako mognemo išta vidjeti u mraku. Asfalt je nov, ali nije zadnja. Nije zadnji sloj. Ja mislim da su ovo privremena svjetla. Ali vidjet ću. Nedjelja je trenutno, evo, trenutno nema radova i radnika, koliko vidim. Ali je ova jedna traka skroz blokirana za saobraćaj. I evo, to je to. Izašli smo, znači, možda i manje od 2 minute. Ovdje imamo odrezan asfalt, pa moramo pažljivije. I evo ga. To je taj prolazak kroz tunel Crnaja trenutno, krajem maja 2022. godine. Koliko sam primijetio, radovi jesu dosta blizu kraja. Nije mi jasno da li su ova svjetla u tunelu privremena ili će to biti nekakva stalna verzija. Nisam primijetio nešto drugo osim njih. Završni sloj asfalta još nije urađen, ali je ostalo do završnog sloja došlo, tako da zaista izgleda da bi moglo unutar ovih mjesec dana do kraja 6. mjeseca da bude završeno sve i da se normalizuje saobraćaj. Eto, to je to za danas. Jedna kraća epizoda, samo da pogledamo stanje na rekonstrukciji tunela Crnaja i da li ima šansi da se do početka 7. mjeseca, kao što je i obećano, riješi ta rekonstrukcija u kompletu i da se saobraćaj vrati u normalu na tom mjestu. Ja vjerujem, sa ovim što sam vidio, da će se tako i desiti. Hvala vam puno na gledanju i hvala na vašoj podršci koju nam dajete, a
Za vas koji još uvijek niste pretplaćeni na kanal, da vas podsjetim da vašu podršku možete dati upravo pretplatom na naš kanal. Pretplata subscribe je besplatna, vas ništa ne košta, a nama zaista mnogo znači. Mi idemo dalje prema jugu i vidimo se u nekoj drugoj epizodi.